Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Lijep pozdrav, govori vam Jasmin Milić, biskup protestantske reformirane kršćanske crkve. Još uvijek smo u uskrsnom vremenu. Nedavno smo proslavili blagdan Uzašašća. Do Uzašašća Gospod je fizički boravio sa svojim učenicima, ohrabrivao ih i donosio im svoj mir. Odmah nakon uskrsnuća tog istog dana, Krist je došao među poplašene učenike kako bi ih ohrabrio i umirio. Kristovi učenici su bili u strahu od Židova. Uvjerili su se da je grob prazan, anđeli su potvrdili ženama da je Krist uskrsnuo od mrtvih. Čuli su da se ukazao dvojici na putu za Emaus, no još uvijek ih puno toga muči. Zatvorili su se, odnosno zaključali, kako bi se fizički zaštitili. No puno ozbiljnije su bile njihove duhovne ograde. Zatvorili su se u zidove straha, neizvjesnosti, nemira, nesigurnosti. Njihova vjera je na kušnji. Onaj koga su slijedili, kome su vjerovali, uz koga su se osjećali sigurno, sada nije s njima. Koliko puta i mi prolazimo kroz situacije u kojima se osjećamo napušteni od Boga. Nedostaje nam osjećaj njegove blizine. Kao da se i mi zatvaramo u neke svoje duhovne zidove, vođeni nekim svojim strahovima. Krist dolazi među uplašene učenike, on prolazi kroz fizičke zidove jer je njegovo tijelo sada proslavljeno i nije ograničeno bilo kakvim materijalnim barijerama. No ono što je još važnije, Krist probija njihove duhovne ograde. Staje među njih i izgovara im riječi koje su im u tome trenutku najpotrebnije. Mir vama. Iako su ove riječi bile uobičajeni židovski pozdrav, one ovdje poprimaju puno dublje značenje. Krist ne samo da im izgovara ove riječi, već im i donosi mir. Prisutnost nekoga u koga imamo sigurnost je dovoljna da se u vrijeme nemira umirimo. Kristova prisutnost je ta koja ih raduje i umiruje. Duševni nemir je najraširenije stanje čovjeka današnjice. Okolnosti u kojima živimo stvaraju mnogima strah, paniku, anksioznost, tjeskobu, depresiju. Liječenje ljudi u takvim stanjima je postao unosan biznis. Ne govorimo o onim najtežim duševnim stanjima koji zahtijevaju ozbiljno i dugotrajno ili čak doživotno liječenje. Govorimo o stanjima u kojima se većina ljudi danas nalazi. Stručna pomoć je naravno dobrodošla, ali kada se radi o duševnim stanjima, ona se materijalnim mogu staviti pod određenu kontrolu, dakle materijalnim lijekovima, medikamentima, ali se duhovno ne može izliječiti materijalnim. Drugi će potegnuti za alkoholom ili raznim drogama, misleći da će na taj način izbjeći stvarnost i umiriti sebe. No najveći problem nemira u ljudskim dušama je odsutnost Boga. Zato će Sveti Augustin reći, za sebe si nas, Gospode, stvorio i nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi, Bože. Kristovi učenici su bili u strahu i nemiru, jer Krist nije bio fizički s njima. Ali Krist dolazi i učenicima donosi mir. Kristov mir se više puta priziva na bogoslužju. Čućemo riječi milost vam i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Krista. Čućemo riječi mir Gospodnji bio sa svima vama ili mir Boži koji nadilazi svako ljudsko razumijevanje, sačuvao vam srca i misli u spoznaju ljubavi Boga ili na kraju idite u miru. Zato jer je bogoslužje oaza Kristovog mira. Umjesto da tražimo mir izvan Boga i da to skupo plaćamo, dođimo tamo gdje Krist donosi svoj mir, a on ga prvenstveno donosi svojim prisustvom, po riječi i po sakramentu svoje prisutnosti, Euharistiji. To se dogodilo na prvom nedjeljnom bogoslužju tog istog dana kada je Krist uskrsnuo. Mir je ono što je učenicima trebalo i taj mir je rezultirao radošću. Predivno je kada se strah i nemir pretvori u radost. A što može biti drugo u Kristovoj prisutnosti? Mir vama.